Dvojtinejdžera i stariji bračni par su se posvađali, a zatim i potukli. Hitna pomoć intervenisala je oko 21 sat i 30 minuta, a u nastavku noći zbog tuča još dva puta. U stvari se radilo o tuči gdje je bilo četvoro učesnika koji su preveženi do urgentnog centra. Kasnije smo imali također tuču iz iste dve grupe u Ražinskoj ulici i intervenisali smo jedno i u posljednici MUPA kod Crvenog krsta, također su bila dva učesnika. Akteri ovih incidenata nisu ozbiljnije povređeni. Protiv jednog lica podneta je prekršajna prijava, a posle uviđaja o svemu je obavešteno i osnovno javno tužilaštvo.